Okružno prvenstvo u stonom tenisu za učenike i učenice osnovnih i srednjih škola održano je u Sportskom centru Odžaci. Predstavnici opštine Odžaci bila su deca iz Miletićke osnovne škole koja su uzela primat na opštinskom prvenstvu u stonom tenisu održanom također u Odžacima. Takmičenje su organizovali Sportski savez opštine Odžaci i Stonoteniski klub Odžaci uz tehničku podršku Sportskog centra Odžaci. Imamo učesnike i u srednjim i osnovnim školama zajedno, negde oko 30 dece je uzelo učešće u ovom takmičenju. Zaista smo se trudili kao Sportski savez da budemo dobri domaćini i očekujem fer i zanimljive borbe. Pobednici u kategorijama se kvalifikuju direktno za republičko takmičenje, to jest olimpijadu koja će naredne godine u maju biti održana, nadamo se, u Novom Sadu. Sportski savez opštine Odžaci kao jedan od organizatora obavestio je o rezultatima održanog takmičenja. Kod osnovnih škola pojedinačno prvo mesto u konkurenciji devojčica osvojila je Ema Arizanović iz osnovne škole Kosta Stamenković u Srpskom Miletiću. Kod dečaka slavio je Matej Sabadoš iz osnovne škole Petro Kuzmijak u Ruskom Krsturu, a u toj konkurenciji je drugo mesto zauzeo Jovan Marković iz osnovne škole Kosta Stamenković u Srpskom Miletiću. Za ekipno takmičenje kod devojčica je bila prijavljena samo ekipa osnovne škole Kosta Stamenković u Srpskom Miletiću, koja je bez borbe obezbedila dalji plasman. Miletićani su zauzeli prvo mesto i u ekipnom takmičenju dečaka, a drugo i treće mesto pripalo je osnovnim školama Petro Kuzmijak u Ruskom Krsturu i Ivo Lola Ribar u Somboru. Prvo mesto u pojedinačnoj konkurenciji kod srednjih škola osvojili su Milica Buk iz srednje škole Sveti Sava u Somboru i Stefan Hornjak iz gimnazije Petro Kuzmijak u Ruskom Krsturu. Ekipno u muškoj konkurenciji prvo mesto zauzeli su predstavnici gimnazije Petro Kuzmijak iz Ruskog Krstura, učenici gimnazije Veljko Petrović u Somboru su drugoplasirani, dok je treće mesto pripalo predstavnicima gimnazije Nikola Tesla u Apatinu. U ženskoj konkurenciji kod srednjih škola nije bilo prijavljenih ekipa.